Proslavu su organizatori ove godine primakli bliže glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Povodom obilježavanja Dana Republike, počasna jedinica postrojena je u vašu čast. Defileu policijskih i drugih struktura organiziranom u istočnom Sarajevu prisustvovali su i predstavnici vlasti susjedne Srbije, ali i noćni vukovi, čiji je predvodnik blizak samom ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu, koga je Milorad Dodik dan ranije odlikovao najvišim ordenom Republike Srpske. Nikada Srbi, ni jedan srpski političar, ni rukovodioc ne smije da dozvoli bilo kakvi drugi oblik organizovanja, osim organizovanja srpske nacionalne države na ovim prostorima koje se zove Republika Srpska i Srbije, s kojim imamo pravo da budemo integrisani i povezani u skladu sa međunarodnim pravom. Domaće pravo i zakone prekršili su današnjom paradom, pa je 14 boračkih i drugih organizacija iz Federacije državnom tužilaštvu podnijelo krivičnu prijavu. Njom je obuhvaćeno 10 političkih subjekata, među kojima su Dodik, Željka Cvijanović, Radovan Višković. Dostavili su je i visokom predstavniku. Voljela bi vidjeti da on iskoristi svoje bonske ovlasti da kazni sve one koji narušavaju integritet Bosne i Hercegovine. Da bi moglo biti posljedica, poručio i sam Kristijan Schmidt. Prisustvo javnih službenika u takvim proslavama predstavlja očito nepoštivanje Ustava Bosne i Hercegovine, kao i otvoreno nepoštivanje ovlasti i odluka Ustavnog suda BiH, koje su konačne i obavezujuće i koje svi moraju poštivati. Na to podsjećaju i Sjedinjene Američke Države te Evropska unija, osuđujući i Dodikove najnovije izjave o nezavisnosti i odluku da Putinu dodijeli najviše odlikovanje RS-a. Republika Srpska samo će uništiti sebe i one oko sebe, vodeći se iluzijom o nezavisnosti. Siding with Putin. Svrstavanje uz Putina u ovoj situaciji izoluje Republiku Srpsku i njeno rukovodstvo. Ako Dodik uprkos svemu odluči odlikovati Putina najvišim ordenom Republike Srpske, ako nastavi s neprihvatljivim koracima, onda to neće proći nezapaženo u Evropskoj uniji. No ovakve su izjave za Željka Komšića, člana BH predsjedništva, isprazne. On poručuje da je međunarodna zajednica svojom pasivnošću iznevjerila Bosnu i Hercegovinu i da se u nju zemlja ne može pouzdati. Međutim, ono u što smo sigurni jeste da ćemo braniti ovu zemlju po svaku cijenu. A pogotovo ćemo je braniti u slučaju secesije. Ovo je Komšić izjavio na naučnom skupu u Sarajevu, održanom upravo pod njegovim i pokroviteljstvom drugog člana BH predsjedništva Denisa Bečirovića. Učesnici skupa javnost su podsjetili da je 9. januara 1992. protivzakonito donesena deklaracija o proglašenju Republike Srpskog naroda Bosne i Hercegovine. Na njenom čelu bili su Radovan Karadžić, Biljana Plavšić i Momčilo Krajišnik, kasnije pred Haškim tribunalom osuđeni za najteže ratne zločine. Arduana Pribinja, Al Jazeera.